Walk through us. Run it back. Aí, põe o jogador de caixa mesmo. Vai, vai. Não sabe horas. Vai que era minha, amiga. Thank you.
Ame, sudi ga, majke tu pička da je on ti za plan, ame. Pička da je on. Slušaš ti? Čaki! Čaki, majke! Evo, majke tu, pobaram. Ja ti ja patam kjerka ti bilo što ti dale. Evo, ono, da. Čo se kažme, zvaki pička da mi... William! Ale, sudija, gnaši šo pravite! William, zimi me! Gnaši šo pravite! Majka ti da je evan to ugru što te patili tu. Rikni mu soki na majka. Kjerka ljudi i sjestra ti sješu imaš na njih. Rikni mu soki na majka. Don't die!
Dečki, aj vem ovo, aj. Slušaš li? Te gledam sa. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Stop!